Masovno bekstvo ukrajinskih vojnika iz naseljenog mesta Prečistovka u Donjetskoj narodnoj republici zabeleženo je dronovima ruske mornarice iz grupacije Vojske Istok, saopštilo Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Tokom oslobođenja naseljenog mesta Prečistovka u Donjetskoj narodnoj republici, jedinice 58. odvojene motorizovane brigade oruženih snaga Ukrajine su se haotično povlačene, ostavljajući oružje i municiju na prednjim položajima, navodi se u saopštenju. Ministarstvo je preciziralo da je masovni beg ukrajinskih vojnika u pravcu Zolota-Niva Šektorskoj, pri čemu su na bojnom polju ostavili ranjene saborce, zabeležen dronovima 40. odvojene brigade mornaričke pešadije iz grupacije Vojske Istok, koja je oslobodila Prečistovku. Kompletan snimak povlačenja, kao i mnoge druge snimke sa rusko-ukrajinskog fronta, možete pogledati na linku u opisu ovog videa.